A naša kuća proglašena je za najuspešniji javni servis sa najviše pobeda na međunarodnom takmičenju tonskih snimaka Taktons, koje po 18. put organizuje Radio-televizija Vojvodine. RTS-u je pripala i nagrada za javni servis sa najviše poena u radijskoj selekciji, pa je tako ušao u istoriju ovog takmičenja, jer se do sada nije desilo da jedna medijska kuća na ovom festivalu dobije ukupno 7 priznanja. Naš kolega Milan Filipović podelio je prvo mesto sa kolegom iz Radio-televizije Vojvodine, Miloradom Ićitovićem, u dokumentarno-dramskoj kategoriji, sa uvek jakom konkurencijom. Jako je teško jer se tu svaka greška čuje, tako da su jako rigorozne, članovi komisije su jako rigorozni u ocenjivanju. Mada smo mi ove godine prešli 5, znači kad se pređe ocena 5, to je jako dobar snimak. Od 72 snimka u 13 kategorija, naša kuća odnela je ukupno 7 nagrada, a druge kolege dobitnici iz Radio Beograda su i Miloš Marinković, Zoran Marić, Mirko Ramović i Ljubinko Gordić. Zato smo posebno ponosni jer smo mnogo uradili na digitalizaciji da samu tu produkciju radijsku dovedemo na tehnološki, na najveći nivo. Stoga da to je prava formula očigledno. Digitalna produkcija, vešti i umešni dizajneri zvuka Radio Beograda. Najprestižniju nagradu Ivan Fece, ustanovljenu u znak sećanja na osnivača takmičenja, koja se dodeljuje za najbolje ocenjeni snimak, pripala je predstavniku javnog servisa Slovačke. Still a little in shock. Još sam u šoku, jer ovde radim tek godinu i po dana. 15 godina radio sam žive prenose, pokušao sam nešto novo i evo neko mi kaže da znam da radim. Konstantin Rajdovski iz Bugarske, dobitnik 2 priznanja, bavi se dramom, miksovanjem, masteringom. Prvi put je na ovom takmičenju. Za mene je najvažnije bilo znanje i iskustvo kolega sa kojima sam komunicirao i koji su radili veoma dobre snimke produkcijski i predstavili ih ovde. Ovo je jedino takmičenje ove vrste u svetu, a međunarodni žiri ima 4 stalna člana iz Mađarske, Slovenije i 2 iz Srbije, dok se svake godine ostali članovi biraju među učesnicima. Izuzetno je važno sistem žiriranja, znači sistem ocenjivanja svih snimaka. Jako se vodi računa da ocenjivanje bude nezavisno i da zaista pobedi najbolji snimak. Ove godine takmičili su se javni servisi Slovenije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Crne Gore, Slovačke, Rumunije, oba javna servisa Srbije i po prvi put javni servis Bugarske.